kebure makten inde Allahi en tefulu ma la ta'lemu. Kako je Allah Dželešanu mrsko da govorite ono što ne radite. Znači, to je krupna stvar. Znači, ne radit po znanju, odnosno imat znanja, ne radit po njemu, to vam je isto, kako će nas prijeti, to vam je poput stabla koji ne rađa plodove. Znači, ima znanje, nešto naučimo, steknemo i potrudili se i znamo šta je ispravno, a onda ne radimo po tome. To vam je isto da imate ogromno, lijepo stablo, koju god hoćete, bočku, a nema plodova. Znači, nema fajde od toga. Možete sam šta posjeći i odložiti. E, tako je ovo. A kako ste, pazite, kako su ashabi radili? Nama su uvijek primjera ashabi, zato što su najbolja generacija, zato što su ono znali, primijenili u praksu, zato što su živjeli za islam. Živjeli su u ljepoti islama. Kaže Abdullah ibn Mesud radijallahu anhu, kaže, kane ređulu minna idha ta'alama ašara ajat. Kaže, čovjek, neki čovjek bi od nas, neki bilo ko od nas, ashaba, kada bi naučio 10 ajeta iz Allahove knjige, kaže, lem juđaviz hunne, ne bi prešao dalje, ne bi izučavao dalje, kaže, hata jarefe ma'ani hinne, wal ameli bi hinne, ne bi išao dalje, sve dok ne bi naučio šta, značenje tih ajeta i radio po njima. I zato se prenosio od Abdullah ibn Omera da je učio suru Bekaru ni manje ni više nego 10 godina. Na pamet učio. Neću naš jes razvuku, jer bi naše hafize tu zatreno krala. Mi imamo hafiza čega? Pjevača, je tako? Hafiz gitarista. Hafiz ovaj, hafiz onaj. Kur'an u jednoj dolini, a on u drugoj dolini. Takvi hafiza u umetu ne treba. Nije hifz cilj sam sebi. Znači, ono što naučiš, trebaš znaš šta znači. Razumije to, pa onda sprovesti to u praksu. Bilo od propisa, bilo od vjerovanja, imana i svega drugog. Znači, takav je bio put ashaba. I tako se prenosio od nekolicine njih. Da su tako učili. Znači, ono što su učili od ajeta, od hadisa, išlo su na to da to razumiju, primjene u praksi. I zato nije nama mahana kad nas optužuju, neki kaže ovi vehabije, jel, po navodnicima, nismo nikakve vehabije, oni znaju nekoliko ajeta, nekoliko hadisa i misle da su popili sve znanje. Jest, znamo nekoliko ajeta, nekoliko hadisa, makar ih primjenjujemo. Oni znaju sve hadise, sve ajete, sve su čuli, svu filozofiju popili, a malo šta radi. Nema halala i harama kod njih, jel. Islam je širok i fleksibilan. Radi šta hoćeš.